Svako dobro o Bosnu i Hercegovinu. Ovaj prepoznatljivi pozdrav ostao je urezan u sjećanjima gledalaca ne samo Bosne i Hercegovine, nego i zemalja regiona. Prepoznatljiv glas i drago lice malih ekrana Tarik Helić svojim odlaskom ostavio je veliku prazninu u našem medijskom prostoru. Kraj prelijepog Mudračkog jezera ovdje u Prokusovićima kod Lukavca ove tople julske večeri održava se peti jubilarni festival narodne muzike Lukavac 98, koji će nadam se biti ugođaj i za gledaoce televizije Bosne i Hercegovine. Tokom svoje dugogodišnje karijere radio je brojne emisije na radio i televiziji Bosne i Hercegovine i Federacije, a kao voditelj bio je rado viđen i na mnogim manifestacijama i festivalima. 2007. godine pojavio se u seriji Lud, zbunjen, normalan, a gostovao je i u filmu Ostavljeni. Ja i dalje idem čitati vijesti. Nadam Sretno. Se da će biti sve dobro. Sretno. Živi bili. Vijest o iznenadnoj smrti Tarika Helića potresla je njegove poštovaoce, kolege i prijatelje. Društvene mreže preplavljene su emotivnim porukama i fotografijama jednog od zasigurno najpoznatijih lica naše medijske scene. Čuvajte se ovih minusa i pijte čajeve, što više dobrih, toplih čajeva.